Gledate aktuelno u Doboju. Dobrodošli. Jevrejska opština Doboj ove godine obilježava 150 godina postojanja. Ova zajednica broji 45 članova koji kroz brojne aktivnosti čuvaju od zaborava tradiciju i kulturu jevrejskog naroda. Prije jednog i po vijeka, tačnije 1871. godine, u Doboj su se doselili prvi Jevreji. Godine 1874. izgrađena je prva sinagoga u ovom gradu. Nekada je ova zajednica bila brojnija. Imali su 130, a danas broje samo 45 članova. Među njima su i članovi porodice Atijas. Potičem iz dvije jevrejske porodice, to su porodica Atijas i porodica Elazar, koji su stvarno moji preci, koji u Doboj dolaze iz Klokotnice i iz Gračanice, znači na ovom području, a inače svi Jevreji uglavnom po manjim gradovima, kao što i Doboj i drugi, dolaze iz Sarajeva uglavnom. Dobojska jevrejska opština je relativno mala, ali je vrlo značajna po tome što se evo 150 godina održala, još uvijek je aktivna i nadamo se da će biti aktivna i narednih 150 godina. Jevreji su se prije 5 vijekova doselili u BiH bježeći od pogroma. Danas najmnogobrojnija jevrejska zajednica u BiH je u Sarajevu koja broji blizu 700 članova. Sefardi su se u najvećem broju u 15. vijeku naselili u BiH. Najviše Jevreja došlo je sa područja, to su Sefardi, znači područja iz Španije i Portugalije, kada je to došlo u periodu 1492. godine kad su došli do tih progona, a također imamo iz drugih, kad govorimo na cijelu teritoriju Bosne i Hercegovine, imamo i Jevreje Aškenaze koji su dolazili iz istočne i srednje Evrope. Naravno, svi ti pogromi koji su se dešavali, krenuši tad od 15. vijeka pa i kasnije, uticali su da se Jevreji nađu ovdje. Grad Doboj i jevrejska opština u ovom gradu imaju dobru dugogodišnju saradnju. Podrška gradske uprave nikada nije izostala i u narednom periodu uredit će parking prostor ispred zgrade Jevrejskog kulturnog centra. To ćemo u narednom periodu, kad dođe do rekonstrukcije ove ulice, pokušati uvrstiti u projekat i finansijski da se jevrejskoj zajednici pomogne. Jedan od velikih problema, kako su rekli, jeste problem sa grijanjem, odnosno plaćanje grijanja, i ja predlažem svakako da se u što skorijem periodu organizuje jedan radni sastanak između predstavnika jevrejske zajednice i gradonačelnika i da se iznađu rješenja kako da se pomogne na obostrano zadovoljstvo. Prije Drugog svjetskog rata u BiH je živjelo oko 14.000 Jevreja. Od tog broja 12.000 je stradalo. Danas jevrejska zajednica u BiH broji oko 1.000 članova. Ekonomska škola u Doboju je uz pomoć gradske uprave i Omladinske banke opremila kabinet za bankare, gdje će u buduće učenici moći da obavljaju praksu. Njihov projekat Ekobanka proglašen je najboljim od svih koji su realizovani uz podršku Fondacije Mozaik grada Doboja i Omladinske banke. Tim povodom je organizovan prijem u gradskoj upravi. Budući bankari u Doboju u praksu sada mogu da obavljaju u školi. U sklopu ekonomske škole otvoren je kabinet za zanimanje bankarski tehničar koji je opremljen u okviru realizacije projekta Ekobanka. Sredstva za opremanje kabineta obezbijedili su grad Doboj i Fundacija Mozaik u iznosu od 1.500 konvertibilnih maraka, a dobili su donaciju opreme jedne banke. Od opreme od Omladinske banke i novčana sredstva koja smo dobili, opremili smo šalter, imamo znači sa dva radna mjesta, tu imamo dva računara, sef, imamo brojač sitno kovanog novca, brojač za novčanice, detektor novčanica, TV sa kursnom listom. Za zanimanje bankarski tehničar bilo nam je stvarno potrebno za jednim ovakvim projektom. Svi znamo danas da ne možemo da radimo u banci ako to u školama ne možemo i da primijenimo. A učionci koji smo do sada imali i to zanimanje koje smo do sada upisivali bilo je sa takvim radom. Znači ne u potpunosti s opremom koju danas imamo zahvaljujući realizaciji ovog projekta. Iz Dobojske ekonomske škole kažu da idejama nije kraj, već razmišljaju o novim projektima sa kojima će se prijaviti na sljedeći javni poziv koji raspiše Omladinska banka. Na proljeće nadamo se da ćemo učestvovanjem u novom konkursu Omladinske banke probati da osposobimo i pružimo nove uslove
za rad učenika u struci. Još se nismo konkretno opredijelili da li će to da bude za ekonomskog tehničara ili poslovno-pravnog tehničara, to sad zavisi od školskog tima. I željela bih još da naglasim da smo danas razgovarali o podršci gradske uprave kad je riječ o uvođenju knjigovodstvenog programa koji bi bio prilagođen učenicima ekonomske škole. Znači, riječ je o svim zanimanjima. Veoma je bitno da djeca izađu iz ekonomske škole, da imaju jedan program koji bi bio njima prilagođen i koji bi oni eventualno mogli sutra da koriste u nekim knjigovodstvenim agencijama ako se opredijele za početak rada. Znači, a za onu djecu koja nastavljaju na fakultetu, svakako će i njima biti od velike koristi. Zaista se radi o jednom divnom projektu i sa veoma velikom važnošću. Te djevojke iz 4. 3. su napravili nešto što će generacijama koje dolaze mnogo značiti u praktičnom dijelu, tako da će im posao koji će eventualno obavljati u bankarstvu biti približen, a ne onako iz teorije samo da se pojave negdje, jer kako rekoše, ne studiraju svi, neki traže zaposlenje i u bankama i u agencijama za knjigovodstvo. A u narednom periodu smo dogovorili također nekoliko projekata koje će u svakom slučaju grad Doboj da podrži. Projekat Eko banke, drugi je po redu koji je ekonomska škola realizovala uz podršku grada Doboja, Omladinske banke i Fondacije Mozaik. Ranije su opremili kabinet za frizere. Budući frizeri u Doboju obavljaju praktičnu nastavu upravo u ovom kabinetu. Djevojačka pećina u stanovima poprima novi izgled. Tamošnji entuzijasti koji su zasukali rukave kako bi uredili prirodno bogatstvo nastanjeno u njihovom selu završili su prvu fazu uređenja pećine. U njihov rad uvjerili su se i čelni ljudi Doboja koji su posjetili ovaj turistički potencijal udaljen 15 km od grada. Djevojačka pećina duga 115 metara pored prirodne ljepote biće obogaćena dodatnim sadržajima u kojima će oni koji krenu put ove turističke destinacije moći da uživaju u njima. Za početak uređen je prilazni put korito rječice Grmuša koja protiče kroz pećinu. Dovedena je struja, ali tu radovi na unutrašnjem uređenju ne prestaju. Mi smo sad napravili prvu fazu radova, znači samo naspanje, produbljivanje korta, čišćenje i zidanje samo korta ovog potoka koji prolazi kroz djevojačku pećinu, tako napravili smo dva jezera. Kao što vidite, već ima i splav jedan i planiramo još da se roštilji urade, pečenjare i tako. Napravili smo binu jednu za muziku, za nekakva veselja prilična i tako da može biti čak i muzički neki spektakl i tako nešto. Za sve te poslove trebalo je nekoliko radnih akcija kojima su se odazivali i stari i mladi. Mještani stanova u uređenju svog dragulja pomoć su, kažu, imali i od komšije iz okolnih sela. Ništa nam nije bilo teško, najteže je bilo ovi neki zemljeni radovi, iskopi tu dok se to izvezlo i sredilo, onda posle je došlo posipi. Posle sve bilo lakše. Moram priznati da su zaista omladinci ovaj puta se pokazali. Čak kad bi ja nešto pokušao da radim, oni su, da budem tu sa njima, ne moram ja da radim, ali naravno radio sam. Najteži dio posle je bilo, pošto je ovo bilo puno zaraslo i kamenje i sve, nije se moglo lako kretati, je bilo krčenje. Ovo sve drugo su mogle ući mašine i onda smo ostali dijelove poslova lakše obavljali. Da je ovaj prirodni dragulj od turističkog značaja za Doboj, svjesni su i čelni ljudi grada koji Krnjincima u namjeri da ožive ovaj kraj daju punu podršku. Potencijal koji svakako grad Doboj ima je ova djevojačka pećina i mislim da je jedna od najbitnijih tačaka na mapi turističkog grada Doboja. Ono što smo u proteklom periodu, da kažem, kroz raniji period pristupni put je rađen, ali nikada u ovom intenzitetu kako je to sada volja svih mještana ovdje u stanovima, to me raduje. Oni se brinu o djevojačkoj pećini, oni žele da ona bude njihova ljepotica i naravno da je naša obaveza da i pomognemo njihov trud, njihov rad i ja sam siguran da će ovo biti jedna od destinacija koja će dolaziti ne samo do Bojlije, već
ljudi iz čitave Republike Srpske, pa mogu slobodno reći i regiona. Mi smo i do sada upućivali posjetioce da dolaze u stanove, da posjete Djevojačku pećinu u stanovima, ali prilazni put je bio malo u lošem stanju i tako da im je bilo malo teže i da pronađu Djevojačku pećinu i da borave ovdje u pećini. Djevojačka pećina u stanovima je mapirana i uvrštena u mapu turističke ponude grada Doboja. Na proljeće radovi se nastavljaju. Djevojačka pećina, koja je prvobitno nosila naziv Hajdučka zbog skrivanja hajduka u njoj, je tradicionalno izletište ljudi sa dobojskog kraja, posebno za 1. maj. Poštovani gledaoci, hvala vam za ukazano povjerenje. Želimo vam ugodan ostatak dana. Doviđenja.